Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić se danas sastao u Berlinu sa poslanikom Bundestaga Johanom Vadepulom, čime je završio dvodnevni boravak u glavnom gradu Nemačke. Predsjednik je poručio da je moralna i politička pozicija Srbije posle samita u Berlinu snažnija nego ranije i da smo u mnogo boljoj poziciji nego neki drugi, ali da nas čeka teško vreme i mnogo problema. Beograd i Priština su se složili da nastave sa naporima da implementiraju postojeće sporazume i da se konstruktivno uključe u dijalog za normalizaciju odnosa kroz Evropsku uniju sa ciljem postizanja sveobuhvatnog i konačnog sporazuma, navedeno je u saopštenju objavljenom na zvaničnom sajtu Nemačke kancelarke. Sljedeća prilika za razgovor o nastavku dijaloga biće, rekao je, 1. ili 2. jula u Parizu uoči sastanka berlinskog procesa u Poznanju, a posle evropskih izbora. Redosled kandidata na glasačkim listićima za izbore za predsjednike 4 opštine na severu Kosova i Metohije određen je danas, a zatim slijedi sastavljanje biračkog spiska i kampanja koja će trajati od 13. do 17. maja. To je za Novosti potvrdio srpski član Centralne izborne komisije Stevan Veselinović, koji kaže da su za izbore zakazane za 19. maj do sada potvrđeni kandidati 3 politička subjekta Srpske liste Demokratske partije Kosova Hašima Tačija i Samoopredeljenja. Sutra 1. maja se obeležava međunarodni praznik rada, te su neradni dani 1. i 2. maj. Pošte i banke neće raditi tokom prvomajskih praznika. U ambulantama opšte medicine i pedijatrije u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima organizovano je dežurstvo u vremenu od 8 do 14 časova. Služba za hitnu medicinsku pomoć radi nepromenjeno i dežura 24 sata dnevno, kao i služba hemodijalize koja radi po redovnom rasporedu. Apoteke Doma zdravlja prate rad službi opšte medicine. Iz javnog komunalnog preduzeća Čistoća saznajemo da smeće neće iznositi za prvomajske praznike, dok se sahrane neće obavljati 1. maja. Autobusi će 1. i 2. maja saobraćati po nedeljnom redu vožnje. Povodom prvomajskih praznika, policijski službenici policijske uprave u Sremskoj Mitrovici pojačat će mere obezbeđenja svih mesta na kojima će se okupljati veći broj građana, posebno tradicionalnih izletišta na Fruškoj gori. Pripadnici saobraćajne policije regulisat će saobraćaj na najopterećenijim raskrsnicama i putnim pravcima prema izletištima na području Fruške gore, na Banstolu i Iriškom vencu, izletištima Lipovača, Letenka, Zmajevac, Jezero Borkovac, Obetska bara i Zasavica. U narednom periodu saobraćajna policija preduzimaće pojačane kontrole saobraćaja u cilju otkrivanja najtežih saobraćajnih prekršaja kao uzroka najtežih saobraćajnih nezgoda, vožnje pod uticajem alkohola, vožnje neprilagođenom brzinom, nekorišćenje sigurnosnog pojasa, nekorišćenje kacige, upotrebe mobilnog telefona u toku vožnje itd. Vozači motornih vozila dužni su da posebnu pažnju obrate na pešake i bicikliste, da budu strpljivi zbog očekivanih gužvi na putevima, da ne pretiču nepropisno i ne čine druge opasne radnje u saobraćaju. Posebno se apeluje na sve vozače da ne konzumiraju alkohol i da ne upravljaju vozilima pod uticajem alkohola. Već tradicionalno za svoju publiku, kulturno-umetičko društvo Branko Radičević iz Stare Pazove sinoć je pripremilo vaskršnji koncert. 3 dečije grupe koje su se plasirale na zonsku smotru izvele su nove koreografije, prikazane su dečije igre Običaj materice u Sremu, igre iz Resave, Kolubare, Crnorečija, Kraljeva, a izvođački ansambl je premijerno izveo Vlaške igre sa Homolja i igre iz Niša, pored Crne trave koja je svoju premijeru imala na godišnjem koncertu. Da sve bude raznoliko i šaroliko, potrudili su se devojke i momci i u zajedničkoj pesmi, ali također i narodni orkestar. Članovi kulturno-umetičkog društva Branko Radičević kažu da neprestano streme da budu bolji i da postanu plemenitiji, a čestitajući Uskrs svojoj mnogobrojnoj publici, poželjeli su da se zajedno raduju prazniku, proleću i životu. Košarkaši Dunava i sa Starih Banovaca sutra 1. maja dočekuju OKK Beograd u 2. kolu Superlige Srbije. Utakmica se igra u Hali Park u ulici Branka Radičevića u Staroj Pazovi s početkom u 20 časova. U 1. kolu košarkaši Dunava izgubili su od Crvene zvezde sa 101-60.
A u subotu je u Novoj Pazovi u opštinskom derbiju u 27. kolu Super Srpske lige Vojvodina Radnički pobedio Omladinac iz Novih Banovaca sa 3-1. Dunav je pobedio ekipu Bratstvo 1946 u Prigrivici sa 2-0 i trenutno je na 13. mestu na tabeli. Omladinac je treći, a Radnički je i dalje poslednji. Kada su u pitanju utakmice Vojvođanske lige Grupa Jug, u nedelju je u Staroj Pazovi Jedinstvo pobedilo ekipu Tatre iz Kisača sa 1-0. Sremac je u Vojki igrao nerešeno 1-1 sa Jugovićem iz Kaća, dok je Podunavac izgubio od Sloge u Temerinu sa 3-1. Sremac je peti, Podunavac šesti, a Jedinstvo 12. na tabeli. U Sremskoj ligi Jadran je u Golubincima savladao Borac iz Martinaca sa 6-2 i deli drugo mesto sa Železničarem iz Inđije. Sutra oblačno ujutru i prepodne mestimično sa kišom, posle podne prestanak padavina i delimično razvedravanje sa severozapada. Vetar slab i umeren na severu povremeno i jak severozapadni. Najniža temperatura od 5 do 9, a najviša od 14 do 18 stepeni. I toliko za ove današnje vesti. Vama želimo da lepo provedete prvomajske praznike.